bilo njegovo sudjelovanje u propagandnoj kampanji protiv bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata koji je vodio u različitim fazama svoje političke karijere. Njegovi položaj na vlasti omogućavali su mu pristup medijima, što je on koristio za davanje javnih izjava koje su stvarale strah i mržnju između bosanskih Srba s jedne i bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata s druge strane. Optuženi ne samo da je pozivao na otpuštanje ne Srba s njihovih radnih mjesta, nego se i javno zalagao za to da nesrpsko stanovništvo treba da napusti Bosansku Krajinu. Šta više, optuženi je otvoreno govorio protiv miješanih brakova i javno predlagao kampanju ubistva iz odmazde na nacionalnoj osnovi. Pretresno vijeće se uvjerilo van razumne sumnje da, iako su javne izjave optuženog možda djelimično bile motivirane njegovom željom za vlastitim napredovanjem, one su bile namjerne, imale su katastrofalan utjecaj na ljude svih nacionalnosti. Podsticale su bosanske Srbe na vršenje krivičnih djela i doprinosile su stvaranju klime u kojoj su ljudi bili spremni tolerirati vršenje krivičnih djela i izvršavati zločine, a koja je dobronamjerne bosanske Srbe odvraćala od toga da na bilo koji način pomognu nesrbima. Nesrpsko stanovništvo Bosanske Krajine shvatalo je javne izjave optuženog kao neposredne prijetnje da napuste područja pod okupacijom bosanskih Srba i mnogi od njih su to i uradili iz straha za vlastite živote. Cijeli niz svjedoka izjavio je da su javne izjave optuženog predstavljale glavni razlog zbog kojeg su napustili to područje. Pretresno vijeće je usto uvjereno da je optuženi raspolagao detaljnim saznanjima o tome da se tokom predmetnog vremena i na području relevantnom za optužnicu vrše zločini u okviru provođenja strateškog plana. In relation to each... U odnosu na svaki oblik odgovornosti naveden u optužnici, navešću sljedeće opšte nalaze pretresnog vijeća. Da bi se optuženi smatrao krivično odgovornim u okviru zajedničkog zločinačkog poduhvata, tužilaštvo treba da utvrdi postojanje zajedničkog plana koji bi odgovarao sporazumu između optuženog i fizičkih počinilaca predmetnih krivičnih djela da se počini zločin predviđen statutom ili bi uključivao taj sporazum. Fizički počinioci predmetnih krivičnih djela su pripadnici policije, vojske i paravojnih organizacija. Pošto tužilaštvo nije tvrdilo da je postojao udruženi zločinački poduhvat između optuženog i policije, pretresno vijeće ispitivalo da li je postojao udruženi zločinački poduhvat između optuženog i pripadnika vojske i paravojnih organizacija. Čineći to, pretresno vijeće se pozivalo na strateški plan. Kao što je već navedeno, pretresno vijeće je konstatovalo da je optuženi prihvatio strateški plan. Šta više, uvjerilo se da su mnogi relevantni fizički počinioci predmetnih krivičnih djela isto to učinili i djelovali u pravcu njegove primjene. Međutim, pretresno vijeće stoji na stanovištu da samo to što su strateški plan prihvatili optuženi s jedne strane i mnogi relevantni fizički počinioci s druge strane nije ekvivalent dogovoru između njih da se počini konkretno krivično djelo. Šta više, optuženi i relevantni fizički počinioci mogli su prihvatiti strateški plan i formirati zločinačku namjeru da se počine krivična djela s ciljem primjene strateškog plana nezavisno jedni od drugih i bez postojanja dogovora ili sporazuma među njima da se počini zločin. Pretresno vijeće je dalje ispitalo da li se dogovor
ili sporazum u tom smislu između optuženog i relevantnih fizičkih počinilaca može izvući iz činjenice da su djelovali složno na primjeni strateškog plana. Uzevši u obzir fizičku i strukturnu udaljenost između optuženog i relevantnih fizičkih počinilaca, kao i činjenicu da relevantni fizički počinioci u većini slučajeva nisu čak ni lično identifikovani, pretresno vijeće nije uvjereno da je jedini razuman zaključak koji se može izvući iz usklađene akcije optuženog i relevantnih fizičkih počinilaca usmjerene ka ostvarenju strateškog plana taj da je optuženi sklopio sporazum s relevantnim fizičkim počiniocima da počine zločin. Šta više, pretresno vijeće je uvjereno da dokazi dozvoljavaju da se izvuku drugi razumni zaključci. Pretresno vijeće smatra da udruženi zločinački poduhvat nije adekvatan oblik odgovornosti kojim bi se opisala individualna krivična odgovornost optuženog s obzirom na izuzetno široku prirodu ovog predmeta gdje tužilaštvo teži da u udruženi zločinački poduhvat uključi osobu koja je toliko udaljena od počinjavanja krivičnih djela za koja se tereti u optužnici koliko je to optuženi. Pretresno vijeće stoga odbacuje udruženi zločinački poduhvat kao oblik krivične odgovornosti u ovom predmetu. Planiranje se također odbacuje kao oblik krivične odgovornosti na osnovu člana 7.1 statuta, pošto je pretresno vijeće konstatovalo da uzevši u obzir individualnu krivičnu odgovornost optuženog koja je utvrđena i kojom će se uskoro ovdje baviti, nema dovoljno dokaza da se zaključi da je optuženi učestvovao u neposrednoj pripremi konkretnih krivičnih djela. Kad je riječ o krivičnoj odgovornosti na osnovu člana 7.3 statuta, pretresno vijeće je konstatovalo da iako je krizni štab ARKA bio de facto nadređen opštinskim vlastima i policiji i imao utjecaj na vojsku i paravojne organizacije, optuženi kao predsjednik kriznog štaba ARKA ili na bilo kojoj od njegovih ostalih funkcija između aprila i kraja decembra 1992. nije imao efektivnu kontrolu nad pripadnicima opštinskih vlasti, policije, vojske ili paravojnih organizacija, koja bi za nužnu posljedicu imala njegovu materijalnu sposobnost da spriječi ili kazni osobe koje su počinile ova krivična djela. Prema tome, pretresno vijeće odbacuje krivičnu odgovornost nadređenog na osnovu člana 7.3 statuta kao mogući oblik krivične odgovornosti. Preostali oblici krivične odgovornosti na osnovu člana 7.1 statuta ispitani su za svako od krivičnih djela za koje se optuženi tereti u optužnici i pretresno vijeće je došlo do sljedećih zaključaka. Kad je riječ o hotimičnom lišavanju života, pretresno vijeće je uvjereno da su odluke kriznog štaba ARKA o razoružavanju između 9. i 18. maja 1992. praktično pomogle napadu snaga bosanskih Srba na nesrpske gradove, sela i naselja i da se ove odluke mogu pripisati optuženom. Pretresno vijeće je dalje uvjereno da je optuženi znao da će tokom tih oružanih napada snage bosanskih Srba počiniti izvjestan broj krivičnih djela, uključujući i zločin hotimičnog lišavanja života jednog broja nesrpskih stanovnika i da su pripadnici srpskih snaga koji su izvršavali ta predmetna ubistva imali potrebnu namjeru da ubiju. Kroz odluku kriznog štaba ARKA o razoružavanju, optuženi je imao suštinski utjecaj na počinjavanje tih ubistava. Stoga je pretresno vijeće uvjereno da je optuženi pomagao i vršenje ubistava i podržavao ubistva koja su počinile snage bosanskih Srba u kontekstu oružanih snaga, napada snaga bosanskih Srba na nesrpske gradove, sela i naselja poslije 9. maja 1992. Pretresno vijeće nije uvjereno da je u dovoljnoj mjeri dokazano
da iste ove odluke kriznog štaba ARKA ili bilo koja djela optuženog njega čine krivično odgovornim za druga ubistva koja se pominju u optužnici. Pretresno vijeće nije uvjereno da dokazi utvrđuju van razumne sumnje da je optuženi znao da će donošenjem odluka kriznog štaba ARKA o razoružanju pomoći u ubijanju toliko masovnih razmjera da to predstavlja zločin istrebljenja. Isto tako, nije utvrđeno van razumne sumnje da je optuženi znao da pripadnici snaga bosanskih Srba namjeravaju da počine ubistva toliko masovnih razmjera da to predstavlja zločin istrebljenja. Primjenjujući isto zaključivanje za djela mučenja za koja se optuženi tereti u optužnici kao i za djela hotimičnog lišavanja života, pretresno vijeće je konstatovalo da je optuženi pomagao pri mučenju i podržavao mučenje koje su počinile snage bosanskih Srba u kontekstu oružanog napada snaga bosanskih Srba na nesrpske gradove, sela i naselja poslije 9. maja 1992. onog dana kada je krizni štab ARKA donio svoju prvu odluku o razoružanju. Pored toga, međutim, pretresno vijeće se uvjerilo također da je optuženi pomagao i podržavao počinjavanje djela u osnovi, djela mučenja u logorima i drugim zatočeničkim objektima širom ARKA koje su počinile snage bosanskih Srba. Utvrđeno je van razumne sumnje da su, sa izuzetkom osnovne škole u Jasenici i osnovne škole Petar Kočić, svi logori i zatočenički objekti pomenuti u dokazima nastali nakon što je osnovan krizni štab ARKA. Postoji obilje dokaza da je osnivanje tih logora i zatočeničkih objekata predstavljalo integralni dio strateškog plana, da je optuženi bio u cijelosti svjestan prirode tih logora i zatočeničkih objekata, kao i toga da su u njima mučeni zatočenici. Za vrijeme njegovog mandata predsjednika kriznog štaba ARKA, optuženi ne samo da nije javno i tokom sastanaka kriznog štaba ARKA zauzeo stav protiv njih, već je prihvatio stav laissez-faire i u javnosti o njima govorio na način koji je poslao pogrešnu poruku onima koji su počinjavali zločine unutar tih logora i zatočeničkih objekata. Stoga je pretresno vijeće uvjereno da su njegova neaktivnost, kao i njegov javni stav u odnosu na logore i zatočeničke objekte, predstavljali moralno ohrabrenje i podršku pripadnicima vojske bosanskih Srba i policije da nastave da vode te logore i zatočeničke objekte na način opisan pred pretresnim vijećem za vrijeme suđenja. Osvrćući se na krivična djela deportacije i prisilnog premještanja, pretresno vijeće je uvjereno da su odluke kriznog štaba ARKA od 28. i 29. maja 1992. kojima je zagovarano preseljavanje nesrpskog stanovništva podstakle opštinske vlasti i policiju koji su ih primjenjivali da počine krivična djela deportacije i prisilnog premještanja. Pretresno vijeće također smatra da je jedini razuman zaključak koji se može izvući kad se razmatraju premise ovih odluka u svjetlu nedvosmislenih izjava optuženog koje on ponavljao od početka aprila 1992. nadalje, pozivajući nesrpsko stanovništvo da napusti Bosansku Krajinu i izjavljujući da će se samo malom procentu nesrpskog stanovništva dozvoliti da ostane, dakle, jedini razuman zaključak je taj da su odluke mogle predstavljati direktni podsticaj za deportaciju i prisilno premještanje nesrpskog stanovništva sa teritorije autonomne regije Krajine. Pretresno vijeće je uvjereno da sa izuzetkom neuspjelih pokušaja raseljavanja bosanskih muslimana iz Gornjih Agića, Donjih Agića i Crne Rijeke na području Bosanskog Novog 24. maja 1992. do deportacija u Karlovac i prisilnih premještanja u Travnik koji su potekli iz autonomne regije Krajina, a opisani su detaljno u presudi, došlo je nakon što je krizni štab ARKA usvojio prethodno pomenute odluke. Šta više,
Činjenica da je optuženi prihvatio strateški plan, čiji su integralni dio deportacija i prisilno premještanje i čije ostvarivanje je koordinirao na funkciji predsjednika kriznog štaba ARKA, pokazuje da je on imao namjeru da podstakne počinjavanje krivičnih djela deportacije i prisilnog premještanja. Na toj osnovi pretresno vijeće je konstatovalo da je optuženi podsticao to prisilno premještanje i deportacije. Pored toga, pretresno vijeće je također uvjereno da je optuženi pomagao i podržavao izvršenje tih krivičnih djela svojim huškačkim i diskriminatornim javnim izjavama. Podsticao je također odlukama o razoružavanju kriznog štaba ARKA, prethodno pomenutim, i konačno, kroz odluku kriznog štaba ARKA od 12. juna 1992. osnivanjem Agencije za preseljavanje stanovništva i razmjenu u Banja Luci. Pretresno vijeće ponavlja, obrazloženje korišteno za krivično djelo hotimičnog lišavanja života. Naime, da su odluke kriznog štaba ARKA o razoružavanju predstavljale praktičnu pomoć napadima snaga bosanskih Srba na nesrpske gradove, sela i naselja i da je optuženi znao da će biti počinjena krivična djela, uključujući krivično djelo bezobzirnog uništavanja ili pustošenja gradova, mjesta i sela koja nisu opravdana vojnom nuždom. Prema tome, pretresno vijeće je uvjereno da je optuženi pomagao i podržavao u bezobzirnom uništavanju ili pustošenju gradova, mjesta i sela koja nisu opravdana vojnom nuždom, a koja su počinile snage bosanskih Srba u nesrpskim gradovima, selima i naseljima u Bosanskom Novom, Bosanskom Petrovcu, Čelincu, Donjem Vakufu, Ključu, Kotor Varoši, Prijedoru, Sanskom mostu, Šipovu i Tesliću, poslije 9. maja 1992. Istim zaključivanjem i nakon što je pažljivo pregledalo dokaze, pretresno vijeće je uvjereno da je optuženi pomagao i podržavao razaranje i bezobzirno uništavanje vjerskih objekata koje su počinile snage bosanskih Srba u kontekstu oružanog napada snaga, istih tih snaga, na nesrpske gradove, sela i naselja u Bosanskom Novom, Bosanskom Petrovcu, Čelincu, Donjem Vakufu, Ključu, Kotor Varoši, Prijedoru, Prnjavoru, Sanskom mostu, Šipovu i Tesliću poslije 9. maja 1992. I konačno, kad je riječ o krivičnom dijelu progona, pretresno vijeće je prethodno utvrdilo odgovornost optuženog za pomaganje i podržavanje određenih krivičnih djela hotimičnog lišavanja života, mučenja, razaranja i pustošenja gradova, mjesta, sela i vjerskih objekata, kao i deportacije i prisilnog premještanja. Optuženi se također smatra odgovornim za podsticanje određenih incidenata deportacije i prisilnog premještanja. Pretresno vijeće je dalje uvjereno da je optuženi pomagao i podržavao progon u pogledu fizičkog nasilja, silovanja i seksualnog zlostavljanja, konstantnog ponižavanja i degradiranja, kao i oduzimanja imovine. Nadalje, pretresno vijeće je uvjereno da je optuženi naredio uskraćivanje temeljnih prava na zaposlenje bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata u opštinama gore pomenutim odlukom kriznog štaba ARKA od 22. juna 1992. omogućavajući otpuštanje bukvalno svih nesrba u autonomnoj regiji Krajina, djelo koje zapravo znači progon. Šta više, zaključak pretresnog vijeća je sljedeći. Optuženi je pomagao i podsticao progon u pogledu uskraćivanja prava na slobodu kretanja i prava na propisni sudski postupak gore pomenutih etničkih skupina. Međutim,
Pretresno vijeće je konstatovalo da pretočeni dokazi nisu dovoljni da se utvrdi odgovornost optuženog za uskraćivanje prava na odgovarajuću ljekarsku njegu. U odnosu na sva ova djela u osnovi, pretresno vijeće je uvjereno da su ne samo fizički počinioci, već također i optuženi, imali namjeru da diskriminiraju žrtve bosanske muslimane i bosanske Hrvate. Izricanje kazne. Pretresno vijeće je procijenilo faktore relevantne za odmjeravanje težine krivičnih djela za koja se optuženi smatra krivim i njegove odgovornosti. Tužilaštvo u ovom slučaju, s obzirom na težinu krivičnih djela kojima se optuženi tereti u optužnici, iznesenih otežavajućih okolnosti i navodno odsustva bilo kakvih značajnih olakšavajućih okolnosti, tvrdi da se krivična odgovornost optuženog može jedino adekvatno kazniti doživotnom kaznom zatvora. Odbrana je iznijela preliminarni prigovor na to da u postupku nije bilo odvojenog i ad hoc pretresa o kazni nakon izricanja presude i tvrdila je da zbog toga ne može iznijeti odgovarajuće podneske o izricanju kazne. Pretresno vijeće se ne slaže s tim stavom i razlozi za to navode se u presudi. Međutim, odbrana je iznijela nekoliko argumenata u svrhu izricanja kazne, kojima se presuda sveobuhvatno bavila, a ja ću kasnije pomenuti neka od njih. Pretresno vijeće je konstatovalo da su relevantne sljedeće otežavajuće okolnosti kojima je, kao što je navedeno u presudi, dodijeljena odgovarajuća težina prilikom odmjeravanja kazne. Rukovodeći položaj optuženog, status i ranjivost žrtava i posljedice krivičnih djela po žrtve, voljno učešće optuženog, trajanje krivičnog ponašanja i u manjoj mjeri, kao što je objašnjeno u pisanoj presudi, obrazovanje optuženog. Međutim, pretresno vijeće je konstatovalo da su relevantne sljedeće olakšavajuće okolnosti kojima je, kao što je navedeno u pisanoj presudi, dodijeljena odgovarajuća težina prilikom odmjeravanja kazne. Neke nose značajno olakšavajući značaj, a neke manji. To su doprinos odluci da se obezvijedi sklonište za bosanske muslimane iz Čelinca, tretiranje svih građana jednako u određenim prilikama, izražena zabrinutost zbog nekih paravojnih formacija, učešće u odluci da se uhapse pripadnici grupe Miće, porodični status i starost optuženog, nekoliko njegovih govora protiv profiterstva u oružanom sukobu, njegovo uljudno ponašanje za vrijeme ovog postupka i odnos prema svjedocima koji su svjedočili protiv njega, posebno prema jednom svjedoku, i na kraju njegovo kajanje u pojedinačnim slučajevima. Konačno, u skladu sa statutom i pravilnikom, pretresno vijeće je uzelo u obzir opštu praksu izricanja kazni na sudovima u bivšoj Jugoslaviji, ali je priznalo da ga ta praksa ne obavezuje.
Pretresno vijeće je primilo k znanju da se prema krivičnom zakonu Socijalističke federativne republike Jugoslavije raspon kazni koje su postojale 1992. protezao od novčane kazne pa preko konfiskacije imovine i zatvora do smrtne kazne. Maksimalna kazna zatvora bila je 15 godina, osim za krivična djela kažnjiva smrtnom kaznom počinjena pod posebno otežavajućim okolnostima ili koja izazivaju izuzetno teške posljedice, u kom slučaju je maksimalna kazna zatvora bila 20 godina. Pretresno vijeće u skladu s pravilom 87C odlučilo da izrekne jedinstvenu kaznu u ovom predmetu jer je ona primjerenija kažnjivom ponašanju optuženog u kojem se vidi ustaljeni obrazac kažnjivog ponašanja do kojeg je došlo unutar ograničenog vremenskog konteksta. I konačno smo došli do dispozitiva. Radoslave Brđaninu, molim vas, ustanite. Iz gore navedenih razloga, ovo pretresno vijeće, nakon što je saslušalo sve dokaze koji su iznijeli optužba i odbrana, konstatuje da niste krivi za tačku 1. Genocid, tačku 2. Saučesništvo u genocidu, tačku 4. Istrebljenje kao zločin protiv čovječnosti i tačku 10. Protivpravno i bezobzirno razaranje i oduzimanje imovine velikih razmjera koje nije opravdano vojnom nuždom kao tešku povredu Ženevskih konvencija iz 1949. U skladu sa članom 7.1 statuta, pretresno vijeće konstatuje da ste krivi za tačku 3. Progoni kao zločin protiv čovječnosti, sadržan i u tački 6. Mučenje, tačku 8. Deportacije i tačku 9. Prisilno premještanje kao nehumano djelo, tačku 5. Hotimično lišavanje života kao tešku povredu Ženevskih konvencija iz 1949. Tačku 7. Mučenje kao tešku povredu Ženevskih konvencija iz 1949. Tačku 11. Bezobzirno razaranje gradova, sela i naselja ili pustošenje koje nije opravdano vojnom nuždom kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I konačno, tačku 12, uništavanje i hotimično nanošenje štete ustanovama namijenjenim religiji kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Ovim vam, Radoslave Brđaninu, izrečemo jedinstvenu kaznu od 32 godine zatvora, s tim da imate pravo da vam se u kaznu uračuna 5 godina, 1 mjesec i 26 dana koje ste proveli u pritvoru do dana izricanja ove presude, računajući od dana kad ste lišeni slobode, to jest 6. jula 1999. uključujući i bilo koji dodatni period koji ćete provesti u čekanju odluke u eventualnom žalbenom postupku. I konačno, na osnovu pravila 103 pravilnika, ostajete u pritvoru Međunarodnog suda sve dok se ne privedu kraju organizovanje vašeg transfera u državu gdje ćete izdržavati kaznu. Sjednica je završena. All rise. Prijavu na vrijeme.